poštovani učesnici turnira, poštovani saborci koje vidim ovdje ima jako puno. Selam aleikum, dobro jutro i dobrodošli na ovaj peti tradicionalni malo nogometni turnir koji je evo danas pokazao svoju punu važnost zašto postoji, s obzirom da ono što sam i prošle godine rekao i naglasio, da želim da ovaj turnir uvijek bude sve jači i jači. Definitivno danas kad sam vidio listu učesnika mogu da čestitam organizatorima, jer zaista 16 ovako renomiranih ekipa dovesti na jedan turnir danas može malo ko. Sam turnir ima svoju memorijalnu važnost. Ono što je uvijek bitno naglasiti je to da ovakvi turniri, ovakve manifestacije postoje samo zbog jedne stvari, a to je da čuvamo istinu na one slavne i herojske dane od 92. do 96. godine, kad se dešavalo svašta nešto što nažalost danas djeca ne mogu da uče u istoriji zbog takvih školskih planova i programa, ali upravo ovakve manifestacije, obilježavanje značajnih datuma sa ciljem da se ne zaboravi ta slavna istorija je ono što općina Novo Sarajevo uz pomoć jednog velikog broja organizacija i udruženja koje djeluju u okviru naše općine svake godine radi i čini. Iz tog razloga moja dužnost je, znači, da vas zamolim da prije svega, iako je svaki turnir takmičarski, iako je uvijek važno i pobijediti, ono što je ipak najvažnije o čemu svi morate da mislite, to je ono što je krasilo i borce naše armije, a to je humanost. U stvari u sportu bi se to prevelo da je to fair play. Zato molim vas za fair sportsku borbu, nek pobijedi najbolji, a sve učesnike molim da se neko ne povrijedi, jer ipak svrha ovakve manifestacije da se uživa u sportu i da se na jedan dostojanstven način sjetimo i naših šehida i naših pripadnika armije koji su branili i odbranili Bosnu i Hercegovinu od agresije. Još jednom, hvala svim ekipama koje su došle da svojim učešćem uveličaju ovaj današnji dan i ovaj turnir. Mojim saborcima, prijateljima, građanima sa prostora mjesne zajednice Krasno Brdo čestitam dan mjesne zajednice povodom koje je turnir i organizovan, a na kraju, evo, ostalo mi je samo još da proglasim ovaj peti jubilarni turnir otvorenim i da zaželim da na turniru iduće godine bude barem 17 ekipa, da zadržimo taj nivo rasta ovog turnira i samim tim to je i poruka o važnosti ovog turnira i poruka svih nas da smo spremni da se malo žrtvujemo kad je u pitanju sjećanje na te slavne herojske dane i čuvanje istine na borce armije Bosne i Hercegovine koji su branili i odbranili i Sarajevo i Novo Sarajevo. Hvala. Himna Bosne i Hercegovine. Memorialni turnir, znači, evo i danas veliki broj ekipa se okupio ovdje. Možete samo napomenuti neke koje su uzeli učešće, prijetično su to sve boračke organizacije i ostalo sve što je planirano na jedni period. Pa uglavnom su to boračka udruženja i ekipe koje su ta udruženja prijavile i još poneka ekipa. Dakle, veliki je turnir, tradicionalni je turnir, na tom turniru ima ozbiljnih ekipa, veliki broj ekipa,
i to je jedan način da se u sportskom duhu prije svega družimo, posjetimo na taj događaj, datum, kroz sport, kroz rekreaciju i druženje itd. I to je na neki način s te strane doprinos ovoj manifestaciji da ona bude obilježena na jedan dostojanstven način. Najbitnije od svega toga rezultat u drugom planu, druženje. Pa druženje, dakle to je druženje kroz sport, rekreaciju i tako dalje. Mi planiramo, ako Bog da, zapravo u programu je sutra centralna manifestacija, ali i ovo što je prije toga vrlo važno, dakle marš stazama odreda Hrasno Brdo, kako smo ga mi ovoga puta nazvali sjećanje, marš sjećanja Vinka Šamarlića. U tom maršu će biti veliki broj učesnika iz osnovnih škola, prije svega djece, preko 200 učesnika djece i ostalo, i boraca i tako dalje, gostiju. Dakle, jedan veliki broj učesnika koji će proći ovom dionicom gdje su vođena borbena dejstva, dijelom odbrane reona, odbrane, da kažem, ove jedinice, i gdje će dobiti informaciju onome šta se dešavalo iz prve ruke, dakle od učesnika, od aktera tog događaja. Evo, trenutno pristajemo turniru, znači, koji je organizovan u organizaciji odreda Hrasno Brdo. Učešće su uzele mnoge ekipe, vi ste jedan od pokrovitelja turnira. Znači, ovo je jedna od već, evo, tradicionalnih manifestacija, upravo u onom kontekstu o kojem sam malo prije pričao. Znači, čitav niz različitih projekata, udruženja koji djeluju na području općine Novo Sarajevo je podržano iz budžeta općine Novo Sarajevo sa jednim ciljem, dakle da se obilježe značajni datum, da se prije svega oda počast svim onim poginulim borcima i šehidima koji su ugradili svoje živote u ovu našu današnju Bosnu i Hercegovinu, i istovremeno da se jednostavno ovakvim manifestacijama borimo protiv zaborava, da se borimo protiv ovih pokušaja prekrajanja istorije, istorijskih činjenica, jer ovaj turnir u stvari je širenje zajedništva, čuvanje zajedništva, i zato je važan, kažem, kao i sve druge aktivnosti koje se odvijaju u okviru boračkih udruženja sa područja općine Novo Sarajevo, a kojima je općina Novo Sarajevo pokrovitelj. Znači, iz godine u godinu broj ekipa je sve veći. Razlog ideja nas koji pratimo i želimo da ovo ostane, da se ne zaboravi, jeste jedan, a to je da napravimo i da svi i svu energiju uložimo da te datume koji su iz perioda 92-95 na što kvalitetniji, što bolji, što dostojanstveniji način obilježavamo. Da te datume improvizacijama ne degradiramo. To su važni datumi, to su važni događaji, to je historija ove države i ona mora imati zasluženo mjesto. I ovaj turnir kvalitetom, organizacijom, masovnošću, mi jednostavno želimo da damo primjer kako i na koji način treba ove stvari raditi. Ja bih bio iskreno sretan i ponosan da se napravi jedan turnir u kantonu Sarajevo povodom iz kalendara značajnih datuma, da na tom turniru budu najbolji predstavnici kantona Sarajevo, da pozovemo na taj turnir sve jedinice i pripadnike iz svih krajeva Bosne i Hercegovine, da to bude turnir Armije Republike Bosne i Hercegovine, da tek tada i ovaj turnir i svi eventualno planirani turniri budu stavljeni u drugi plan, a da nam to bude prioritet, znači da imamo jednu manifestaciju koja će kroz sport, kroz takmičenje okupiti sve pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine, odnosno da pod zastavom svih jedinica učešće i takmičenje uzmu ova mladost, ova djeca koja, zbog kojih sve ovo i radimo. Danas je primijet da ste jednim dijelom uspjeli okupiti pojedina boračka udruženja, pojedine boračke organizacije kroz ovaj turnir.
Možete samo kratko osvrnuti vezano za taj dio, znači, rekli ste ciljeve u narednom periodu. Najbitnije svega toga, znači, vi ste već krenuli realizaciju, možemo reći jednim dijelom da ste uspjeli. A evo, ponovo hoću da naglasim da kada smo krenuli prvi turnir koji je bio organizovan, na tom turniru učešće su uzele 4 ekipe. I to su bile 4 ekipe, predstavnici 4 udruženja sa opštine Novo Sarajevo. Danas imamo na turniru 16 ekipa. Bilo je još ekipa koje su imale želju da učestvuju, međutim organizacijski i zbog termina održavanja nismo uspjeli da proširimo taj broj na još ekipa, ali 16 ekipa je zaista respektabilan broj. Malo turnira danas može sebi dati za pravo da se pohvale sa ovakvim brojem učesnika. Pored toga što je to 16 ekipa, to su izuzetno kvalitetne i dobre ekipe. Na današnjem turniru svoje učešće su uzele skoro sve opštine grada, odnosno kantona Sarajeva. Ako Bog da, kada dvorana koja je ovdje u neposrednoj blizini bude otvorena, taj turnir će okupiti i taj turnir će, na tom turniru će učešće uzeti ekipe iz cijele Bosne i Hercegovine i mislim da će to dogodine biti 32 ekipe koje će imati pretakmičenje do finalnog turnira. Planirane aktivnosti u narednom periodu, pošto imate puno obaveza sutra i ovih dana? Pa u okviru ove naše manifestacije 23 godine odbrane Bosne i Hercegovine i bitke na Hrasnom brdu, pored ovog turnira sutra imamo marš na kojem očekujemo učešće isto tako respektabilnog broja učesnika. Mi očekujemo da će to biti od prilike 250 do 300 učesnika marša. To je ove godine maršu smo dali ime Marš sjećanja Vinko Šamarlić. I na taj način hoćemo da pokažemo da to nije bio događaj lokalnog karaktera, da je taj dan na Hrasnom brdu svoj život dao hrabro, zaista hrabro i herojski Vinko Šamarlić, koji je bio komandir u specijalnom odredu Bosna. Pored specijalne jedinice je Bosna tu sučestvovala i ostale jedinice kao pridat. Pored specijalne jedinice je Bosna na Hrasnom brdu taj dan, to je bilo Sarajevo u malom, pogotovo opština Novo Sarajevo u malom. Jedinice iz Velešića, odred Pofalići kompletan sa svojim komandnim kadrom je bio na Hrasnom brdu. Jedinice policijske stanice Novo Sarajevo, Čengić Vila, Treska, Leptirce, to je sve taj dan učestvovalo u odbrani i u bitci za Hrasnom brdu. Značaj 8. juna, vezano za opštinu Novo Sarajevo. Pa znači, to je bila jedna od sudbonosnih akcija, sudbonosnih bitaka u tom periodu odbrane od agresije, kad je akcija bila planirana sa ciljem da se razbije deblokada Sarajeva, koja je već u to vrijeme nekoliko mjeseci gušila kompletno život u Sarajevu. Ono znači što je danas najvažnije znati je to da je to bila akcija u kojem jednostavno narod i građani Sarajeva i oružane snage koje su u to vrijeme bile uspostavljene na taj način jednostavno želili da se oslobode fašističkog obruča koji je u to vrijeme bio već uspostavljen u Sarajevu, odnosno oko Sarajeva. Nama je poznato da ste vi bili jedan od pripadnika odreda Hrasno brdo, znači nosila se neke borbene aktivnosti i dejstava toga. To ćemo drugom prilikom. Možemo samo osvrnuti, na primjer, posle dana opštine 16. maja, kad pogledate opština Novo Sarajevo, 70% teritorije ostalo u RS-u, realno gledajući. Znači, šta reći, da li postoji mogućnost ta teritorija da bi se pripojila nama? Pa znate, to je političko pitanje na koje treba da odgovore oni od kojih zavisi budućnost Bosne i Hercegovine, a to će zavisiti sve od nekih budućih ustavnih reformi koje svi očekujemo. Dakle, mislim da evo sad nakon ovih 20 godina nakon Daytona života u miru, tako reći, potpuno je svakome jasno da jedna ovako složena država vrlo teško može funkcionisati.
Zašto je to danas posebno važno naglasiti? Pa zato što ako se već svi trudimo da napravimo nešto bolje, ako se trudimo da napravimo funkcionalan sistem, onda je potpuno jasno da ovakav sistem sa pet nivoa vlasti, kakav mi trenutno imamo, u kojem živimo, jednostavno ne služi ničemu, odnosno služi samo tome da se naprave određene upravne strukture koje jako puno koštaju državu, i to je jedna od ključnih stvari zašto država ne može da krene naprijed. Složena država ne može na takav način funkcionisati. A kad kažem složena država, onda prije svega mislim da je sve to rađeno pod paskom neke zaštite nekih nacionalnih prava. Međutim, nacionalna se prava mogu, što svjetska i evropska praksa prikazuje i pokazuje, braniti i štititi na puno jednostavniji i, što je najvažniji, racionalniji način. Znači, neka buduća ustavna reforma će morati biti takva da vlast, onu vlast koja košta građane, svede na najmanju moguću mjeru, a normalno da se vodi računa i o zaštiti, s obzirom da je Bosna i Hercegovina višeslojna država, odnosno država sa više naroda, da jednostavno se i o zaštiti nacionalnih prava mora voditi računa na način da niko ne bude ugrožen. Iz tog razloga, kažem, oni koji budu radili na reformi ustava imaće jedan dosta težak, složen zadatak. Da je on zaista težak i složen, vidi se iz dosadašnjih pokušaja promjene ustava, ali sad je valjda, poslije ove ekonomske krize, svakome jasno da ovako više ne može, da će se na neki način morati pojednostaviti forma organizacije države. Kad kažem pojednostaviti, onda mislim i pojeftiniti, a to će onda u svakom slučaju dovesti do toga da neke stvari koje su dezintegrisane nakon agresije se jednostavno moraju ponovo integrisati. 23 godine posle svega, kratak osvrt. A 23 godine to je poprilično i dug period, ali mislim da je jako kratak, odnosno sve ovo nakon tih dešavanja 92. i 95. godine je proletlo kao dlanom od lan. Vrijeme je iscurilo, ali ta dešavanja i ti događaji na slavni dan koji su bili, pogotovo današnji dan 8. juni 92. godine, treba biti upisan zlatnim slovima u historiju kako grada, tako i države Bosne i Hercegovine. Taj dan je bio dan kada su sve jedinice sa prostora opkoljenog i blokiranog grada Sarajeva izvodila borbena dejstva. Bila je žestoka ofanziva Sarajevsko-Romanijskog korpusa na sve linije grada Sarajeva sa ciljem konačnog ostvarenja plana Srpske Republike Bosne i Hercegovine i srpskog grada Sarajeva. Odlukom iz januara 92. godine, od sadašnjeg i od grada Sarajeva iz tog perioda u sastav planiranog srpskog grada Sarajeva su ušle sve opštine, svih 10 opština grada Sarajeva. Jedan dio je ostavljen bio, kako su oni tada nazivali, za muslimansko Sarajevo. Taj dio se odnosio na opštinu Stari Grad i opštinu Centar, i to dijelove opštine Centar. Sve ostalo, svi ostali dijelovi, sve mjesne zajednice su ušle u sastav Srpske Republike Bosne i Hercegovine, odnosno u Srpsko Sarajevo. Međutim, nevjerovatnom hrabrošću, nezabilježenom u historiji, pripadnici armije Bosne i Hercegovine su i taj dan uspjeli da se odupru toj ofanzivi i čak na mnogim dijelovima, na mnogim mjestima, da pomjere linije, da zauzmu važne položaje, važne kote. Posebno bih tu istakao i naglasio da je taj dan na drugoj strani grada, na Orliću i prema Žuči, ostvaren značajan napredak, da su pripadnici Pofaličko-Veleškog jedinica Pofalića i Velešića sa drugim dijelovima i jedinicama koje su bili u susjednoj opštini Novi Grad, Vogošćanski odred, da su ostvarili taj dan isto tako značajne napretke, značajne uspjehe. Tako da ovaj dan mora biti, odnosno mora mu biti dodijeljeno ono mjesto koje on zaslužuje.
jer jedino što je nama ostalo poslije tih slavnih dana jeste da očuvamo i sačuvamo tu tradiciju i da jednostavno u duhu ovog naroda vratimo nešto što je davno, davno, davno izbrisano, a to je taj takozvana, ne znam sad kako to da definišem, ali jedna vrsta kulture sjećanja. Da se moramo sjećati i da moramo pamtiti te dane, jer je ovo, ponavljam, u historiji Bošnjaka i Bosne i Hercegovine jedina generacija koja je uspjela da se izbori za svoju državu. Po prvi put naša djeca neće služiti nikome, nego će biti pod zastavom Bosne i Hercegovine. Moram malo ocirati uspomene. S obzirom koliko ste godina imali, a već komandant odreda u tom periodu? U 92. Sam, odnosno pred sam početak rata, sam napunio 28 godina. Ta moja uloga komandanta odreda je bila uloga koju ja jednostavno nisam ni htio, ni želio. To je bio sticaj okolnosti, splet okolnosti, da se jednostavno moralo. Mnogo stvari je uticalo, mnogo faktora je uticalo na to. Ja ne bi sad da ih ponovo, da ih ovdje obrazlažem, ali to nije bila moja želja, to je bio sticaj i splet okolnosti, historijskih okolnosti, da sam ja jednostavno bio prinuđen da se prihvatim dužnosti komandanta odreda. Možda za nekoga i možda danas zvuči nerealno, ali za mnoge je to bila i ambicija i želja i ostvarenje nekih ciljeva i stvari. Za mene je to bio jedan veliki teret, za mene je to bila jedna velika obaveza i odgovornost, jer moram vam pomenuti da su pripadnici odreda Hrasno Brdo bili moja braća, moje komšije, moji prijatelji, nisu to bili ljudi koje ja ne poznajem, sa kojima se ne znam, nego jednostavno to su bili moja braća. I taj rat, sam rat je bio da su ljudi u tenama, u patikama, vi to dobro znate, da su ljudi u tenama, u patikama sa svojim naoružanjem, sa svojom opremom izašli da brani ovaj grad i ovu državu. Nije to bila klasična vojna formacija, kada vas neko pozove, da vam opremu, da vam naoružanje, stavi vas u stroj i izda naredbu. To su bile sasvim neke druge okolnosti, a mi smo nasuprot sebe imali organizovanu, opremljenu jedinicu, odnosno treću armiju, neko kaže u Evropi, a mislim da je to bila među pet najjačih armija u svijetu. S obzirom da ste vi načelnik, znači opštine gdje imamo ova herojska naselja, može samo kratak osvrt, šta mislite o herojima Pofalića, Velešća, Hrasnog Brda, Grbavice i ostalo? Pa ja mislim da sam ja svojim dosadašnjim radom pokazao šta mislim. Kao što rekao ste, i sam sam, i to s ponosom ističem, pripadnik i čak možda jedan od osnivača i Patriotske lige i kasnije i Armije Bosne i Hercegovine, čovjek koji je učestvovao u odbrani od agresije čitav ratni period, tako reći, bez jednog slobodnog dana. Znači, ni jedan dan praktično nisam proveo iz jedinice. Čitav taj period sam se trudio na sve moguće načine dam svoj skroman doprinos da se odbranimo, jer znate kakvo je stanje bilo. Jednostavno, bili smo osuđeni na nestanak i u takvoj jednoj situaciji sve patriotske snage su se, Bogu hvala, u to vrijeme ujedinile, i to je jedino ono što opravdava, odnosno objašnjava čudo bosanskog otpora. Dakle, da nismo bili takvi, a to je ona, nažalost, karakteristika koja nam danas vrlo često fali, da nismo bili takvi, teško da bismo se mogli oduprijeti četvrtoj vojnoj sili u Evropi u to vrijeme, i teško da bi uopšte danas sjedili ovdje i pričali ovako o ovim stvarima. Vjerovatno bi čitav
čitav koncept i postojanje Bosne i Hercegovine išli drugim tokom. Bogu hvala, kažem, pa je bilo dovoljno patriota, bilo je dovoljno ljudi koji su vidjeli možda malo i više i dalje od ostalih, koji su stvorili sistem koji je branio i odbranio Bosnu i Hercegovinu. Danas, evo, 20 godina poslije, potpuno smo svjesni i težine situacije, međutim svjesni smo isto tako da se od prošlosti ne živi, da moramo gledati u budućnost i zbog naše djece i zbog djece naše djece, da je to jedini način da ova država postoji, da ova država djeluje, da ova država funkcioniše onako kako to želi ogroman broj njenih građana. I iz tog razloga uvijek naglašavam činjenicu da bez obzira na sve što je bilo, mi danas moramo biti spremni da oprostimo i da ne zaboravimo, da se uvijek borimo za istinu, da tom istinom želimo samo jedno, ne da se nekome svetimo, nego želimo da pošaljemo poruku i ovim generacijama koje dolaze, a i svim onim koji ne znaju šta se dešavalo u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. odnosno 6. godine, da je to nešto što ne bi trebalo nikad nikome da se ponovi, da je to nešto iz čega treba da se izvuče jedna dobra pouka i da je mir i prosperitet nešto čemu treba svi da težimo, bez obzira, kažem, na to što je bilo, a upravo iz tog razloga što je istina samo jedna, uvijek se moramo truditi da pripadnike ovih naših boračkih populacija, odnosno boračke populacije, kako je to uobičajeno da se naziva, uvijek imamo tu kao jedan od onih stubova koji treba mladoj generaciji da svojim primjerom pokažu kako se bori za svoju državu, kako se bori za svoj narod, kako se bori na kraju krajeva za sve ono sveto u što svi vjerujemo i što svi želimo da egzistira na ovim prostorima. Iz tog razloga kažem, evo i općina Novo Sarajevo svih ovih 90 godina je jako puno u svojim planovima i programa imala tih aktivnosti koji su usmjerene upravo ka jednom cilju, a to je da njegujemo istinu, da se ne bi zaboravila, da ne dozvolimo njeno falsifikovanje, da jednostavno istinom se borimo protiv svih onih pokušaja prekrajanja istorije kojim smo nažalost svakodnevno svjedoci. Vi kao predsjednik planirane aktivnosti na narodnom periodu i par riječi oko turnira. Pa oko turnira, svake godine sve su bolji i bolji turniri. Dakle, ekipe, evo, ove godine 16, dosta dobrih ekipa, dosta dobrih momaka koji igraju i u dosta jakim klubovima i njihovo ponašanje je baš na nivou, baš iz razloga što oni predstavljaju ovaj 8. juni kao važnost za cijelo Sarajevo. To je što se tiče 8. juna, mi imamo, pored ovog sportskog dijela, sutra na jedan način okupljamo djecu i vodimo ih svake godine tamo gdje su bile linije. Dakle, da bi oni znali, gdje je to bilo i da se malo i namuče, da osjete kako je bilo braniti slobodu. Kako je bilo braniti slobodu. Biće nekih 400 djece, plus će biti tu 150 učesnika kulturne jedne manifestacije. To će dosta i, Bogu hvala, svake godine dolaze i po zvanicama ugledni ljudi. Eto, to je samo da se ne bi zaboravili šahidi, da se ne bi zaboravila borba za slobodu i da bi se još bolje odbranila od fašizma koji možda uvijek postoji u zraku. To bude svake godine, ali Vinko Šmarlić ove godine. Mi uvijek obilježavamo i ostale datume, dakle 5. april. Poslije 5. aprila tu su još datumi 21. april, odbrana Trga heroja, dakle 8. juni i u oktobru mjesecu poznatih 11 plavi. Dakle, to nešto malo samo, eto, da bi se obilježavalo, se ne bi zaboravilo. Aktivnost udruženja naravno prije odizira slučajući realizaciju našeg dokumentarnog filma Heroje moje male. To je jedan novi projekat, jako važan, dakle, da se ne bi zaboravilo, dakle, to je ostaće zapisano, što je i svrha našeg druženja, dakle, da bi mlađi znali šta je to bilo, da bi znali bolje da cijene. Dakle, to posebno na vas ide jedan plus. Eto, to je to.
bratskim snagama, kako bude, do konačnije pobjede. Da, do konačnije, dobro. Tamo je puška stala, nastavila je tero. Pa, jako važno. Ovo sam slučio, ništa vrti. Hvala, okay. Mala Sjeka, Čepica. Da, to mi je. Babi naša, jeste. Hoći nešto reći? Jeste. Ne. Voliš li babu? Da. Ne voli babu, dalje? Volim babu. Voli babu, okej. Okay. Uloga značaja boračke udruženja i druženja, ovako obilježavanja? Pa to je, što kaže, jedna od vrlo važnih obaveza na nas boraca, da se na ovakvim okupljanjima povodom odbrane i oslobađanja brda Žuč i Hrasna brda, to je svakako dobro za sve nas borce koji smo na jedan način učestvovali u operacijama u i oko grada Sarajeva, i lijepo je da se sjetimo tih bitki i da na jedan dostojanstven način obilježimo te aktivnosti. Također je dobro da i pored toga što mi borci, veterani rata, se družimo na ovim okupljanjima, dobro je da i jel naša djeca učestvuju u ovakvim manifestacijama kao što su ovi memorialni turniri i tako dalje. Kad je u pitanju memorialni turnir, to što kaže, nije toliko, to je možda u drugom planu, jeli, ko će osvojiti prvo mjesto, drugo mjesto i tako dalje. Bitno je druženje, da se ljudi druže, da se sastaju i tako dalje. Evo, naše jedinice ovdje u Hrasnom brdu koje su bile locirane, tada su to bile specijalne jedinice armije BiH, nas je bilo tu negdje oko 120 i učestvovali su u odbrani 8. juna. Na Hrasnom brdu, tadašnji komandant te jedinice je bio Sukić Nermin Bela i ja sam bio komandir čete u to vrijeme. Te jedinice su inače bile u 1991. godini kao jedni od organizatora otpora na održavanje dijela ljudstva na ovom području opštine Novo Sarajevo, tako da i ovaj 8. juni ostao nama jer smo imali tada negdje oko 27 ranjenih i bilo je 7 šehida taj dan naših, iz naše dače samo jedinice. Jeste. Na kojem pravcu su učestvovali jedinice? Znači, Miliklatska, Zagorska i Šamac. Tad smo uništili gore jednu bazu koja je bila kad su braća Gere, znači, poginuli. Bilo je zarobljeni naši četvorca, Sukrsa, Amir, Sabahudin, još dvojica momaka, Kuka, još jedan, tačno ne sjećam imena, da smo morali izaći, to je bilo ono kad smo probili linu, pa u povratku prema našoj teritoriji, pošto smo se došao je naredba da se vraćamo, inače smo tada mogli dosta i vratiti, ali to zbog ovih JNA oficira smo morali popustiti u linu, zato što su oni rekli da se vratimo, da niko nije očekivao, da ćemo tako daleko otići, i u tom povratku smo ostalo, znači, zarobljenih naših pripadnika, i onda smo morali uništiti jedno njihovo utvrđenje koje je bilo kao neki bunker. Inače, s tog mjesta je dosta ubijeno naših ljudi. Alija Jašić, Rahmetli, ono u garaž, znači kad ih je 13 ubijeno, koliko se sjećam, sve sa jednog mjesta. Glavno, to je nešto što je bilo baš, koliko god da je rat težak, to su neki dani koji su baš ono podcrtani kao još teže.